Ivana Matetinja Rojnova obahivala naše grade i sela i celoga življenja znali dokazala da su glazbeni fenomeni primorskog kraja važna sastavnica hrvatske kulturne riznice, koja je najstarija škrinjica, izvorište folklorne glazbe, a zvuci te primorsko-glazbene većine čvrsti su koren za rasaz Mekanika i mora i našega drugoga grada. Naš Dušan i njegov životni i muzični plutak Matetić prišli su do naš grad na nekoga 1952. leta osluhnut sopci, muške i ženske dueti, zborne pisme i džugumbele, pisme od kola i svatovske pisme. Svakome se opustno vrijeme, maestro Praša je igrao na Orjanskom kolu. Ma nisam mu igrao to naše sveto kolo. Temelj je svaki vers, kolenca, pivači kod kola, pivačice. Da već 1977. leta vas spomen knjigi Orjanske narodne čitaonice bilo objavljeno 111 notnih zapisnih, čaj je temeljni dokument čuvanja od zaborava naše netemperirane pivanje. Pače, pa je izdanju katedre Čakovskog sabora na Gransko kolo 2012. leta štampana je knjiga povrh običaja i navade stare, za koju maestro Praše na modernom elektroničnom mediju nosaču zvuka s ponovo mjerodavlju sastojanog orjanska istraživanja uvezanova povijesnu ukupnost teksta, notnoga i tonskoga zapisa. Rezultat našeg upornog čuvanja i njegovanja puške drame, ukupnih mesopustnih običajih i dugogodišnjeg prašeljevskog mukotrpnog kreativnog dela, ta naš običaj proglašenje nematerijalnim kulturnim dobrom Republike Hrvatske, a mislim da smo na najboljem putu i prema UNESCO. Novo nadopunjeno izdanje zbirke zapisa narodnih pisama Istre i Hrvatskog primorja Zaspal Pave Ivana Matetinja Rojnova, hvala maestru Prašelju, ima najvredniju zbirku novljanskih pisama. Pa miru svoje silbe, zajedno sa svojom suprugom, naš maestro zadnjih 10-ak let deva novi iskorak za mlaje generacije, pa kad zvuk i netemperirano pivanja sklada za klapsko pivanje, poglavito za novinsku mušku klapu Vinčace i žensku klapu Punta P. S pismom Novljansko kolo klapa Vinčace osvaja nagrade diljem Lijepe naše i na najbolji način vraća maestru njegove ljubi. Porade se grad Novi Gradovski, dana 5. siječnja 2017. leta, v prepune dvorani Novljanskog doma kulture, na prijedlog katedre Čakovskog sabora na Novljansko kolo i Puda i Gradovči, proglašava skladatelja dirigenta maestra profesora Dušana Prašela počasnim gledanima moga grada. Hvala ti, naš dragi maestro. Finiću uz tebi drage versi, gdje smo više putih znali skupa pivati. Violice moja, čas si pokrenula, mažurano moja, čas si usahnula, suzno oko moje, čas si zaplakalo, tužno srce moje, čas si